Rusko ministarstvo odbrane danas je potpisalo ugovor sa grupom čečenskih specijalnih jedinica Ahmat, dan nakon što je takav ugovor odbila da potpiše paravojna formacija Wagner, na čelu sa vlasnikom i glavnokomandujućim Jevgenijem Prigožinom. Jedinicu Ahmat mnogi nazivaju privatnom vojskom lidera čečenske oblasti Ramzana Kadirova, koji se, za razliku od Prigožina, uzdržao od kritikovanja ministarstva odbrane, prenosi Reuters. Navodi se da je komandant Ahmata Apti Alaudinov, koji je učestvovao u potpisivanju ugovora, rekao da je ta jedinica pripremila i poslala na desetine hiljada dobrovoljaca u Ukrajinu u poslednjih 15 meseci koliko traje rat. Zamenik načelnika ruskog generalštaba Aleksej Kim rekao je nakon potpisivanja sporazuma sa Čečenima da se nada da će i druge dobrovoljačke jedinice slediti njihov primer. Mislim da je ovo veoma dobra stvar, ocenio je Alaudinov. Agencija navodi da je do potpisivanja došlo nakon izjave ruskog ministra odbrane Sergeja Šojgua, u kojoj je poručio da sve dobrovoljačke jedinice treba da potpišu ugovore do 1. jula, što, kako se navodi, utvrđuje kontrolu Moskve nad privatnim vojskama koje se za njen račun bore u Ukrajini. Dodaje se da će dobrovoljci dobiti iste beneficije i zaštitu kao i redovni vojnici, uključujući i podršku za njihove porodice u slučaju da oni budu ranjeni ili ubijeni. Jevgenij Prigožin je ranije rekao da Šojgu ne može pravilno da upravlja vojnim formacijama. On je ranije optužio Moskvu da ne obezbeđuje dovoljno zalihe municije Wagneru, a u nedelju je rekao da njegova formacija neće potpisati bilo kakav ugovor sa ruskim ministarstvom odbrane.